Pozdrav svima. Da vidimo kako ćemo riješiti ove zadatke. Imamo prvi zadatak. Pa imamo tri primjera. Evo sad ćemo pod jedan. Logaritam od 4 na x plus 4 za osnovu 2. Da je jednako x plus logaritam od 2 na x plus 1 minus 3. Za osnovu 2. Dobro, ovo možemo riješiti na više načina. Možemo logaritme prebaciti na jednu stranu, pa logaritam razlike napisati kao razliku logaritama kao logaritam količnika. Ili možemo ovaj x pretvoriti u logaritam pa iskoristiti, dakle, da je zbir logaritama logaritam proizvoda. Prepišemo lijevu stranu. Evo, zapisat ćemo, dakle, ovo x kao x puta logaritam od 2 za osnovu 2 plus logaritam od 2 na x plus 1 minus 3 za osnovu 2. Dakle, otkud ovdje 2 za osnovu 2, logaritam 2 za osnovu 2 je jednako 1. Prema tome, dakle, ovdje smo samo x pomnožili sa jedinicom. I sad, naravno, šta možemo odraditi? Možemo ovaj x prebaciti u eksponent. Pa šta ćemo dobiti? Imaćemo logaritam od 4 na x plus 2, plus 4 za osnovu 2, da je jednako logaritam od 2 na x za osnovu 2 plus logaritam od 2 na x plus 1 minus 3 za osnovu 2. Sad ovo možemo sastaviti u jedan logaritam. Dakle, prepišemo sa lijeve strane. A na desnoj strani imamo logaritam od proizvoda 2 na x puta 2 na x plus 1 minus 3 i za osnovu 2. Sada, pošto imamo jednakost dva logaritma, onda da bi dva logaritma bila jednaka, njihovi argumenti moraju biti jednaki. Pošto je u pitanju bijektivna funkcija. Dobijamo 4 na x plus 4, da je jednako 2 na x puta, pa ovo ovdje 2 na x plus 1 ćemo napisati kao 2 na x puta 2. Minus 3. I sad ovo 4 na x ćemo napisati kao 2 na kvadrat 2 na x plus 4, da je jednako, pa ovdje imamo 2 na x puta 2 na x, to će biti 2 na x pa na kvadrat puta 2 minus 2 na x puta 3. Ovdje možemo, dakle, dobit ćemo 2 na 2x plus 4, jednako je ovdje opet 2 na 2x i puta 2, minus 3 puta 2 na x. Prebacimo sve na jednu stranu. Ajde, ovo 2 na 2x, pisat ćemo 2 na x pa na kvadrat. Minus, ovaj kad prebacimo na drugu stranu, dobit ćemo minus 2 puta 2 na x pa na kvadrat. Zatim imamo, ovaj prebacujemo na drugu stranu, bit će plus 3 puta 2 na x i plus 4 jednako je 0. Sad možemo napraviti smjenu. 2 na x jednako je t. Dobijamo sljedeće, dobijamo t na kvadrat minus 2t na kvadrat plus 3t plus 4, da je jednako 0. T na kvadrat minus 2t na kvadrat, to je minus t na kvadrat plus 3t plus 4, da je jednako 0. Ovo je sad kvadratna jednačina.
možemo pomnožiti sa minus 1 da se riješimo negativnog koeficijenta na početku, dakle bit će t na kvadrat minus 3t minus 4 jednako je 0. Dakle, a nam je 1, b nam je minus 3, c nam je minus 4. I sad možemo lako izračunati, dakle, da će rješenje biti 4 i minus 1. Dakle, t je jednako 4 ili t je jednako minus 1. Pa sad vratimo smjenu, dakle, umjesto t pišemo 2 na x jednako je 4 ili 2 na x jednako je minus 1. Odavde dobijamo 2 na x jednako je 2 na kvadrat ili x je jednako 2. A ovdje imamo 2 na x jednako minus 1. A minus 1 je manji od 0, a 2 na x je veći od 0. Pa pošto je nemoguće da se desi da je neki broj i manji od 0 i veći od 0, dobijamo da ova jednakost nema rješenja. Prema tome jedina mogućnost je ovo x jednako 2, pa trebamo provjeriti ovdje da li je 4 na x plus 4 veći od 0 i 2 na x plus 1 minus 3 veći od 0 kad uvrstimo dvojku. Šta ćemo dobiti? Dobit ćemo 4 na kvadrat plus 4 da je veći od 0, ovo je tačno. Imamo 2 na 2 plus 1 minus 3 da je veći od 0. Ovo će biti 2 na treću minus 3 veći od 0. 8 minus 3 to je 5 veći od 0 i ovo je tačno. Prema tome, rješenje ove jednačine je broj 4, broj 2. Idemo sada na drugi zadatak. Ne na drugi zadatak, nego na drugi niz od ovih primjera. Stotinu puta x na 2 logaritma od x plus 5 minus 0,1 jednako je 0. Pa ovo ćemo malo da transformišemo. Ovo ćemo napisati kao stotinu x na kvadrat, pardon, stotinu puta x na 2 logaritma od x plus 5 da je jednako 0,1. Ovdje sad 0,1 to je 1 kroz 10, pa možemo podijeliti ovo sve sa stotinu da se riješimo ove stotke ovdje, dobit ćemo x na 2 logaritma od x plus 5 da je jednako, dakle ovo će biti 1 kroz 1000. Odnosno, možemo još tepše malo da zapišemo, 2 na logaritam od x plus 5 jednako je 10 na minus 3. E sada, dakle, ovo trebamo da napišemo kao stepen od x kako bi mogli da izjednačimo. Pa će biti x na 2 logaritma od x plus 5 da je jednako x na logaritam od logaritam od 10 na minus 3 za osnovu x. Sad, pošto su ovaj, dakle, stepen za osnovu x i logaritam za osnovu x suprotne, oni ako se ponište, dobijemo nazad 10 na minus 3. I sada, na osnovu svojstva eksponencijalne funkcije, dobijamo da je 2 logaritam od x plus 5 jednako logaritam od
10 na minus 3 za osnovu x. Ovo se možda moglo riješiti po definiciji logaritma, dakle mogli smo ovo zapisati kao logaritam po osnovu x, dobro bi bio na kraju opet isto. Ovdje sada imamo ovdje logaritam od x za osnovu 10, ovdje imamo logaritam od 10 za osnovu x, ovo minus 3 ćemo izbaciti ispred. Pišemo 2 logaritma od x plus 5 jednako je, sada prvo ovo da dakle iznesemo minus 3 ispred, logaritam od 10 za osnovu x. I sad dakle imamo 2 logaritma od x plus 5 jednako je minus 3 puta, ovdje će sad biti logaritam od 10 za osnovu 10 kroz logaritam od x za osnovu 10. I ako sada napravimo smjenu, uzmemo da je logaritam od x jednako t, u tom slučaju gdje god se pojavi x, zamijenit će se sa t. I sad dobijamo 2t plus 5 da je jednako minus 3 kroz t. Šta se desilo sa ovim logaritam 10? Logaritam od 10 za osnovu 10 je 1, tako da ne moramo ga pisati. Ovo ćemo sve sad pomnožiti sa t i dobit ćemo 2t na kvadrat plus 5t da je jednako minus 3. I prebacimo sve na jednu stranu. 2t na kvadrat plus 5t plus 3 jednako je 0. Riješimo jednačinu po t. Dakle, imamo da je a jednako 2, b jednako 5 i c jednako 3. Dakle, t 1 ili 2 je jednako, razumačka crta, minus b, to je minus 5, plus minus, kvadratni korijen, b na kvadrat, to je 25, minus 4 puta a puta c. 4 puta 2 je 8, puta 3, 24. Sve to kroz 2, dakle kroz 4, pa je ovo jednako, minus 5, plus minus korijen od 1, to je 1, kroz 4. Na kraju dobijamo da je t jednako minus 5 minus 1, to je minus 6 četvrtina, ili t jednako minus 5 plus 1, to je minus 4 četvrtine. Da vratimo smjenu, imamo logaritam od x da je jednako minus 6 četvrtina, to su 3 polovine, ili logaritam od x jednako je ovaj minus 1. I sad možemo riješiti opet na isti način kao i prošli put, ili možemo drugačije. Dakle, ovdje, evo sad po definiciji logaritma, imamo da je x jednako 10 na minus 3 polovine, ili x jednako 10 na minus 1, pošto je osnova 10, dakle na minus 1, da je x. Pa je x jednako, ovo kad se transformiše, 1 kroz 10 na 3 polovine, to je 1 kroz 10 na treću je 1000, 10 na jednu polovinu je korijen, dakle korijen od 1000. A ovdje imamo da je x jednako 10 na minus 1, to je 1 desetina. S obzirom da je jedini uslov da je x veći od 0, dobijamo da su ta dva rješenja rješenja naše jednačine. Dakle, imamo 1 desetina i 1 kroz korijen od 1000. Imamo.
to je to. Idemo na sljedeći. Ako nekog interesuje kako to da smo mi dobili 1 kroz korijen 1000, ovdje korijen 10 kroz 100, pa samo proširite sa korijen 10 i gore i dole i dobit ćete taj rezultat. Idemo sad dalje. Treći. Logaritam od 7 za osnovu x plus logaritam od x za osnovu 7 jednako je logaritam od korijen od x za osnovu 7 plus logaritam od 7 za osnovu korijen od x plus 1/2. Vidimo. Dakle, ovdje što se tiče domena ove funkcije, dakle, bitno nam je samo da je x veći od 0, tako da rezultat jedino ne može biti negativan broj, dakle, ovdje, kao što vidite, rješenja su pozitivna, tako da to neće biti problem. Da vidimo. Pa, kao i malo prije, trebamo svesti ovo na logaritme iste osnove. A ovaj logaritam od 7 za osnovu x ćemo napisati kao logaritam od 7 za osnovu 7 kroz logaritam od x za osnovu 7 plus, ovaj prepišemo, jednako je, ovdje ćemo zapisati kao logaritam od x na 1/2 za osnovu 7 plus, a ovdje ćemo opet, dakle, posmatrati kao logaritam od 7 za osnovu 7 kroz logaritam od korijen od x za osnovu 7 plus 1/2. S logaritam od 7 za osnovu 7 je 1, pa evo 1 kroz logaritam od x za osnovu 7 plus logaritam od x za osnovu 7 jednako je 1/2, izađe ispred, ostaje logaritam od x za osnovu 7 plus ponovo logaritam 7 za osnovu 7 je 1 i ovdje kao i malo prije sad da se ne ponavljamo, dakle logaritam od korijen od x za osnovu 7 je logaritam od x na 1/2 za osnovu 7 i onda ta 1/2 izađe ispred, pa je to, dakle, 1/2 logaritam od x za osnovu 7 plus 1/2. I sad ćemo uvesti smjenu, dakle, gdje god nam se javlja x, javlja nam se kao logaritam od x za osnovu 7. Dakle, stavimo da je t jednako logaritam od x za osnovu 7 i dobijamo 1 kroz t plus t jednako je 1/2 t plus 1 kroz 1/2 t plus 1/2. Ovdje imamo dvojni razlomak, pa ćemo uzeti ovu polovinu i prebaciti je gore. Tako da ćemo ovdje dobiti 2 kroz t. A onda možemo pomnožiti još sve sa 2t da dobijemo kvadratnu jednačinu. Dakle, ovdje kad skrati t i 2t, ostaće dvica. 2t puta t je 2t na kvadrat. T polovina puta 2t, skrati se dvica, dakle, ostaće jednako je. Dakle, t na kvadrat. Ovo je 2 kroz t puta 2t, to će biti plus 4. I plus, ovdje se skrava dvica, ostaće t. Prebacimo sve, recimo, na lijevu stranu, pa ćemo imati, sad na desnu ćemo prebaciti. Znači, imamo 2t na kvadrat minus, dakle, sve na lijevu stranu prebacimo, 2t na kvadrat minus t na kvadrat, minus t, plus 2 i minus 4, je jednako 0. 2t na kvadrat minus t, to je t na kvadrat, minus t, minus 2, jednako je 0.
Dakle, a nam je 1, b nam je minus 1, c nam je minus 2, rešavamo ovu jednačinu da bi dobili da je t2 ili da je t minus 1. Vratimo smjenu, imamo da je logaritam od x za osnovu 7 jednako 2 ili logaritam od x za osnovu 7 jednako je minus 1. Po definiciji ovo je x jednako 7 na kvadrat ili x je jednako 7 na minus 1. Pošto su oba pozitivna, uzimamo da je rješenje ove jednačine 7 na kvadrat je 49, a 7 na minus 1 je 1/7. Ali što zapisat ćemo samo drugi zadatak. Riješiti na jednačinu. Logaritam od 3x plus 2 za osnovu korijen od 3 manje ili jednako od logaritam od 7x plus 8 za osnovu 3. Da vidimo. Dakle, ponovo nisu nam iste osnove, pa ćemo da to riješimo tako što ćemo ovo, dakle, zapišemo kao logaritam od 3x plus 2 za osnovu 3 kroz logaritam od korijen od 3 za osnovu 3 da je manje ili jednako od, ovo prepišemo, logaritam od 7x plus 8 za osnovu 3. I sad ovo korijen od 3 ćemo napisati kao stepen, dakle to je 1/2. Evo, dakle, logaritam od 3x plus 2 za osnovu 3 kroz, ovdje sad imamo, dakle, logaritam od 3 na 1/2 za osnovu 3. I sad stepen za osnovu 3 i logaritam za osnovu 3 se ponište i ostaje nam samo 1/2. Dakle, ovo je dvojni razlomak, pa dvica ide gore, dobit ćemo, dobro se da prepišemo vamo. Dakle, ovdje je dvojni razlomak, pa dvica ide gore, dakle, bit će 2 logaritma od 3x plus 2 za osnovu 3, da je manje ili jednako od logaritam od 7x plus 8 za osnovu 3. Da bi mogli porediti ova dva logaritma, moramo se riješiti ove dvice, pa ovu dvicu ćemo staviti, dakle, u eksponent, dobit ćemo logaritam od 3x plus 2, pa na kvadrat za osnovu 3 manje ili jednako od logaritam od 7x plus 8 za osnovu 3. E sada, logaritam za osnovu 3 to je rastuća funkcija, zato što je osnova veća od 1. A kod rastuće funkcije, da bi logaritam bio veći, mora argument biti veći. Dakle, ostaje isti znak. Ovo će biti 3x plus 2, pa na kvadrat, mora da je manje ili jednako od 7x plus 8. Sada, da vidimo, kvadriramo ovo, dobit ćemo 9x na kvadrat plus 4 puta 3 je 12, x plus 4 manje ili jednako od 7x plus 8. Prebacimo se na jednu stranu, 9x na kvadrat
plus 12x minus 7x plus 4 minus 8 je manje ili jednako 0. 9x na kvadrat plus 5x minus 4 da je manje ili jednako 0. Sad moramo riješiti x1 i x2 odrediti kako bi mogli da grafički riješimo ovu jednačinu. Dakle, a nam je 9, b nam je 5, c nam je minus 4. X1, 2 je jednako, razumačka crta, minus b, to je minus 5, plus je minus, korijen od 5 na kvadrat, to je 25, minus 4 puta a puta c, minus 4 puta minus 4, to će biti plus 16, i 16 puta 9, to će biti 160 minus 16, 144. Kroz 2a, to je 18. Evo jednako, minus 5, plus ili minus, ovdje imamo korijen od 169, korijen od 169 je 13, kroz 18. Dakle, x1 je minus 5, minus 13, kroz 18, a to će biti minus 1. X2 je minus 5 plus 13 kroz 18, a to će biti 8 osamnaestina ili 4 devetine. Sada predstavimo ovo grafički. Dakle, imamo realnu osu, ovamo nam je minus beskonačno, plus beskonačno. Nacrtamo našu parabolu. Dakle, ova parabola, pošto ima a da je veće od nule, ima otvor prema gore, to izgleda otprilike ovako, kada se šrafira. I sad šta imamo? Dakle, iznad x ose je plus, ispod x ose je minus. Pa gledamo, dakle, je naša parabola pozitivna, je negativna. Dakle, na intervalu, ovdje sam da zapišem svoj interval, što smo rekli, x1 nam je minus 1, x2 nam je 4 devetine. Evo, sad možemo. Dakle, na ovom dijelu od minus beskonačno do minus 1, grafik se nalazi u pozitivnom dijelu. U ovom dijelu, dakle, od minus 1 do četvrtine, grafik se nalazi u negativnom dijelu, ovdje će biti znak minus. I od 4 devetine do plus beskonačno, grafik je iznad, dakle, u plusu. I šta se kod nas tražilo? Mi smo tražili da je ovaj izraz, kada je ova parabola manja ili jednako nula, to je znači na ovom ovdje dijelu od minus 1 do 4 devetine. Dakle, šta zapisujemo? Dobili smo da je minus 1 manje od x, manje od 4 devetine. E da, ovdje važi jednakost. Samo da vidimo, nisam obraćao pažnju na to. Dakle, ovdje nas važi isto jednakost. Prema tome, x pripada intervalu od minus 1 do 4 devetine. Ovdje malo, znači nije tako. Minus 2 trećine. A da, zaboravio sam odvijeti domen. Moja greška.
Dakle, prije nego što napišemo šta je rješenje, moramo da odredimo domen ove funkcije. Za domen moramo paziti, dakle, šta nam se nalazi ovdje. Domen funkcije će biti skup svih brojeva x, tako da je 3x plus 2 veći od 0 i 7x plus 8 veći od 0. Dakle, 3x mora biti veći od minus 2, odnosno x mora biti veći od minus 2 trećine, ili 7x mora biti veći od minus 8, pa je x veće od minus 8 sedmina. Ako ovo predstavimo na realnoj osi, minus 8 sedmina je manji od minus 2 trećine. I dakle, nalazimo se svi brojevi desno od minus 8 sedmina i svi brojevi desno od minus 2 trećine, pa to će zajednički dijeliti ovaj, dakle, x veći od minus 2 trećine. I sad trebamo to napraviti presjek sa ovim ovdje. Dakle, imamo da je x između minus 1 i 4 devetine. To je ovaj uslov, a drugi uslov je da x veće od minus 2 trećine. Ja uzmem ovo je minus 2 trećine i dakle x veće od toga. Vidimo da je rješenje naše nejednačine skup od minus 2 trećine. Ovo sam trebalo na glavu, dakle da ovaj uključen, ovaj da nije. Dakle, ovdje imamo prazno, a ovdje pošto je uključen, 4 devetine je sa. Sada je u redu. Sljedeći zadatak, treći. Izračunaj sve trigonometrijske funkcije uglova pa pod a minus 5640. Da vidim. Dakle, trebamo odrediti sinus od minus 5640 stepeni. Pa, s obzirom da je sinus neparna funkcija, minus izlazi ispred, pa je to minus sinus od 5640 stepeni. Sad moramo odrediti glavnu mjeru ovog ugla. Dakle, bit će minus sinus, pa, dakle, prva stvar koju ćemo odraditi je, podijelit ćemo 5640 sa 360, da vidimo koliko ima punih uglova unutra. Ima ih 15. Dakle, ovo će biti 15 puta 360 stepeni plus, sada vidimo, dakle, 5640 minus 15 puta 360 od 240, dakle još 240 stepeni i sad važi jednakost. Dobro, ovo ovdje su puni krugovi, pa njih možemo izostaviti, dakle sinus je ovog ugla isto kao i sinus od 240, pa dakle pišemo da je ovo minus sinus od 240 stepeni. Sad ugao 240 stepeni nalazi se u trećem kvadrantu, pa ćemo to pisati kao minus sinus od 180 stepeni plus 60 stepeni. Pa je ovo jednako minus. U trećem kvadrantu sinus je negativan, pa je ovo minus
sinus od 60 klinika i koristimo formula svođenja. I ovo je onda jednako plus sinus od 60 stepeni, a sinus od 60 stepeni je po tablici korijen iz 3 kroz 2. E, tu. Idemo na kosinus. Kosinus od minus 5640 stepeni je kosinus od 5640 stepeni, jer je kosinus padna funkcija. Pa se ovo može napisati kao kosinus od, dakle ovo je sad 15 puta 360 plus 240 stepeni, pa je ovo isto što je kosinus od 240 stepeni. A to je onda kosinus od 180 stepeni plus 60 stepeni, odnosno kosinus u trećem kvadratu je negativan, pa je ovo minus kosinus od 60 stepeni. Kosinus od 60 stepeni je jedna polovina, pa je ovo minus 1. Idemo dalje. Tangens od minus 5640 stepeni, pa ovo možemo lakše, dakle sada ne ponavljamo sav ovaj postupak. Uzmemo da je to sinus od minus 5640 stepeni kroz kosinus od minus 5640 stepeni, pa je to jednako sinus od ovog je bio korijen iz 3 kroz 2, a kosinus minus 1 polovina. Nakon skraćivanja dobijemo minus korijen iz 3. I tako isto kotangens možemo jednostavnije. Kotangens je 1 kroz tangens od minus 5640 stepeni, pa će ovo biti minus 1 kroz korijen od 3, ili kad se racionališe minus korijen iz 3 kroz 3. Dobro. Idemo pod B. Pod B smo imali minus 215 kroz 6i, pa kao što sam već rekao, ako želite da radite u stepenima, to je minus 215 kroz 6 puta, pa pi je u radijanima 180 u stepenu. Pa dakle, ako skratite sad ovdje, onda možete dobiti koliko ovo stepenika, pa možete 30 i 215. Ali mi ćemo sad raditi u radijanima. Pa, dakle, sinus od minus 215 pi kroz 6, sinus je neparna funkcija, pa minus izlazi ispred, minus sinus od 215 pi kroz 6. E sad mi treba, dakle, broj koji je dijeljiv sa 6. 215 nije dijeljiv sa 6 jer nije parna. Da bi broj bio dijeljiv sa 6, mora biti dijeljiv sa 2 i sa 3. Dakle, dijeljiv je sa 2 ako je, se završava za parnom cifrom, a dijeljiv je sa 3 ako je zbir cifara dijeljiv sa 3. Ovo je sad trenutno zbir cifara, jeste dijeljiv sa 3. To znači da moram ići ili 3 cifre dole ili 3 cifre gore. Dakle, ili da ganjam 218 ili 212. Sad, to je manje sad bitno. Dakle, minus sinus od, ajde rećemo da je to 212 pi plus 3 pi šestina. Samo nešto nisam dobro.
12 nije dijeljivo sa 6. 210 jest. Plus 5pi 5pi. I sad imamo da je jednako minus sinus od, pa kad podijelimo 210 sa 6, to će biti 3. I onda imamo 35pi plus 5pi šestina. E sada, ovaj minus sinus, pa sad nam ovaj ne odgovara 35pi, nama treba 2kpi, a ovo nije paran broj, pa ćemo rastaviti ovo kao 34pi plus pi plus 5pi šestina. Minus prepišemo, ovo sad dakle je oblika 2kpi, pa možemo zanemariti. Sad može neko pomisliti, ovo je ugao sad u trećem kvadrantu, jer je oblika pi plus alfa, ali ovaj alfa nije oštar. Što nije oštar, onda on prebacuje ugao u četvrti kvadrant. Mi ćemo sad sabrati ovo, pi je isto što i 6 šestina, plus 5 šestina, to je 11 pi šestina. I ovo je onda jednako minus sinus od 11 pi šestina ćemo zapisati kao 12 pi minus pi kroz 6. Dakle, ovo je minus sinus od 2 pi minus pi šestina. Dakle, ugao u četvrtom kvadratu. Pa evo jednako minus sinus, 2 pi se može izostaviti. Ostaje minus pi šestina. Ovaj minus izlazi ispred, sudara s ovim minusom, dobijamo plus sinus od pi šestina, pi šestina je 30 stepeni, a sinus od 30 stepeni je 1/2. Idemo na kosinus. Kosinus od minus 215 šestina pi, pa to će biti kosinus od 215 pi šestina, pošto je kosinus parna funkcija, a ovo je kosinus od 34 pi plus 11 pi šestina. I onda je ovo jednako kosinus od, ovo se može izostaviti, imamo 11 pi šestina, a 11 pi šestina to je 2 pi minus pi šestina. Ovo je kosinus od 2 pi minus pi šestina, pa je ovo, dakle, izostavimo od 2 pi, imamo kosinus od minus pi šestina, ponovo zbog parnosti funkcije kosinus, to je kosinus od pi šestina. A kosinus od pi šestina je korijen iz 3 kroz 2. Sljedeća funkcija je tangens. Tangens od minus 215 pi šestina bit će sinus od ovog ugla što je 1/2 kroz kosinus od ovog ugla što je korijen iz 3 kroz 2. Vrate se polovine, imamo 1 kroz korijen od 3. Ovo kad racionališemo, dobijamo korijen iz 3 kroz 3. I na kraju kotangens od minus 215 pi šestina će biti 1 kroz tangens, a to će biti korijen od 3. Dobro. Idemo na četvrti zadatak.
tangens od minus 120 stepeni puta sinus od minus 5 pi trećina puta kosinus od minus 225 stepeni minus kotangens od minus 5 pi šestina. Ovo će imati minus tangens od 120 stepeni puta minus sinus od 5 pi trećina, zato što su sinus i tangens neparne funkcije. Kosinus je parna, pa evo kosinus od 225 stepeni. Kotangens je opet neparna, pa ovaj minus izlazi ispred, sudara s ovim minusom dobijamo plus. Kotangens od 5 pi šestina. Sad imamo ova dva minusa, to će dati plus. Tangens od 120 stepeni, pa 120 je u drugom kvadrantu, to ćemo napisati 180 minus 60 puta sinus 5 pi trećina, pa to će biti više od pi. Dakle, pi je 3 trećine plus još 2 trećine, daće 5 pi trećina. Idemo dalje, kosinus od 225, pa 225 je u trećem kvadrantu, to je onda 180 plus 45 stepeni i plus kotangens od 5 pi šestina, pa 5 pi šestina je manji od pi, na to ne pisat ćemo pi minus pi šestina. Dakle, ovo je jednako. Tangens, ovo je sa drugi kvadrant, u drugom kvadrantu tangens je negativan, pa će biti minus tangens od 60 stepeni puta. Trećem kvadrantu sinus je negativan, pa će biti minus sinus od... ovdje moram ispraviti se. 2 pi trećina nije ošta ruga. Tako da ovo ćemo ovdje popraviti. Dakle, 5 pi trećina, to ćemo napisati kao, dakle, 6 pi trećina, 6 pi trećina je 2 pi, minus pi trećina. Dakle, ovo je isto što i sinus od minus pi trećina puta, e sad kosinus je opet, dakle, ovdje u trećem kvadrantu negativno, pa ovo minus kosinus od 45 stepeni plus kotangens u drugom kvadrantu je negativan, pa će biti minus kotangens od pi šestina. Ovdje opet ovaj minus i ovaj minus daći vam plus, dakle imamo tangens od 60 stepeni. Tangens od 60 stepeni je korijen od 3. Puta, a ovo će biti sad minus sinus od pi trećina, jer je sinus neparna funkcija. Puta, kosinus od 45 stepeni je korijen od 2 plus 2. I ovdje imamo minus. Kotangens od pi šestina će biti korijen od 3. Pa evo jednako minus korijen od 3 puta sinus od pi trećina, to je korijen iz 3 kroz 2, puta korijen iz 2 kroz 2 minus korijen od 3. Pa imamo, dakle, dolac kad se pomnoži 4, a gore kad se pomnoži bit će
minus 3 korijena 2 minus korijena 3. Ko je izdržao do kraja, hvala na pažnji. To je to za danas.